Afrička kuga svinja pojavila se prošle nedelje u tri sela u okolini Mladenovca, pa kako prenosi List danas, bojazan stručnjaka je da bi posljedice u našoj zemlji mogle da budu i ubijanje najmanje pola miliona svinja u narednih pola godine, jer se nije pravovremeno reagovalo u otklanjanju ove bolesti. Međutim, ministar poljoprivrede Branislav Nedimović izjavio je za Betu da je afrička kuga svinja pod kontrolom. Apsolutno, stvar je pod kontrolom. Ona je se nalazi na tom prostoru koji smo registrovali, obavestili javnost, pre svega mislim na Veliku Krsnu, Rabrovac i Kusadak. Nemamo novih pojava. Imali smo jednu intervenciju na kontaktnim dvorištima tokom jučerašnjeg dana. Da li će se ona pojaviti ili neće, to je sad više stvar teorijskog karaktera, ali sa ovim virusom je to uvek problem. Nikad ne znate da se može pojaviti. Mi smo se spremili kao da će to sutra da bude na još 10 tačaka, a nadamo se da neće biti više nigde. Vakcina čije se ukidanje planira ove jeseni odnosi se na klasičnu svinjsku kugu, ne i afričku, za koju nema leka. Govoreći za List danas, agroekonomski analitičar Milan Prostran kaže da se za ukidanje vakcine protiv klasične kuge svinja Srbija priprema još od 2010. i da je to nešto što mora da se uradi ukoliko želimo da izvozimo meso za Evropsku uniju. To jeste neophodno, ali treba imati na umu i mislim da se o tome ne govori dovoljno jasno, da i kada ukinete vakcinu postoji period od 3 godine tokom kog mi i dalje nećemo moći da izvozimo sveže meso u Evropsku uniju i da za to vreme traje strogi monitoring. Sada, kada se pojavila afrička kuga, možda i nije pravi trenutak za ukidanje vakcine. Prema najavama iz Ministarstva poljoprivrede, u 2020. neće biti vakcine protiv klasične kuge, osim na južnim padinama Fruške gore i delu Mačve.